Ljeto na televiziji Vijesti. Mnogo zanimljivih priča, reportaža, interesantnih gostovanja i vrijednih nagrada. Ovog ljeta vas pozdravljamo iz najljepšeg zaliva na Jadranu. Najzanimljivije priče magazina Bez granica i Dnevnica. Perspektiva, serijal o mladima i osjetljivim društvenim temama iz regiona. Buka, intervjui sa interesantnim sagovornicima iz regiona. Život teče dalje, jedna od najpopularnijih brazilskih serija. Hit serije u kojima uživate. Da šta bi radio, nema mi žene, pa ono... Ne zanima me, ajde. A od septembra, nove epizode vaših omiljenih serija Crna ruža i Kud puklo da puklo. Onaj! Onaj, sakaj! Ljeto na televiziji Vijesti.